Danas smo u prelijepom Šibeniku, reakcije građana su zaista odlične, ljudi su prepoznali naš rad u Europskom parlamentu i daju nam poticaj za naše daljnje aktivnosti. Mi smo u čitavom svom angažmanu u Europskom parlamentu dali sve od sebe kako bi radili na smanjivanju nejednakosti u društvu, kako bi oni koji imaju manje dobili pomoć od Europske unije, a kako bi oni koji imaju više zapravo dali od sebe. Velike nejednakosti, nepravda su svakako teme s kojima smo se u prošlosti bavili i kojima se mislimo baviti u budućnosti. Biti glas onih slabijih koji misle da ih nitko ne čuje. Hvala.